sakralna umjetnost, odnosno arhitekturu i na kraju fortifikacije. Znači, pa većina njih je bila u urušenom stanju, znači ovaj najduži je bio. Znači sve podove smo otvorili koji su bili pokriveni i jedna vrlo interesantna stvar da se ova, znači, uglavnom, nemate slogova, jer se dešavalo da su u jednom momentu građivali i pravili prostorije. U jednom momentu ovdje je boravilo osmeta koja se naravno nije vidjela. Ovo su prvi zidovi, znači najstariji. Ti podovi koje treba u narednom periodu potpuno rekonstruisati, znači podići, nivelisati i se pripravili. Da se naravno, bit će problem jer je puno i šut, se potrudili da sačuvamo. Stepenice također su bile u stanju neugodnosti. Smo kompletno hodnu liniju i mnogo lijepo izgleda, jer mada je mračno, ako hoćete možete kasnije ćemo pogledati. Danas smo posjetili ovo kulturno dobro, to je tvrđava Citadela u okviru starog grada Ulcinja, gdje smo završili konzervatorske mjere u dijelu obrušavanja, dakle, onih partija arhitekture, kako bismo na taj način doveli ovo kulturno dobro u održivo stanje. Kao što vidite, to potpuno drugačije izgleda, prostor koji se dodatno može i afirmisati i popularizovati. To je sigurno nešto što ćemo zajedno sa opštinom Ulcinj raditi u narednom periodu, da bude kutak za mnoga druga okupljanja, za razvoj i kulturno-umjetničkog stvaralaštva, i ovo je dokaz da snažan link i snažna veza postoji između kulturne baštine i kulturno-umjetničkog stvaralaštva. Ovo je dakle lokalitet koji smo tretirali sa dodatnim sredstvima Ministarstva kulture, dakle samo za ovu godinu za kulturnu baštinu opredijelili smo 100.000 eura, a za prethodnih nekoliko godina ukupno je ministarstvo izdvojilo 400.000 eura za očuvanje i zaštitu kulturnih dobara. Ono što me također posebno raduje jeste što smo se dotakli srednjovjekovnog starog grada Svač, dakle na kojem ćemo intenzivno raditi u ovom narednom periodu. On se nalazi u našem programu zaštiti očuvanja kulturnih dobara i posebno ćemo tretirati i arheološka i konzervatorska istraživanja, i to arheološke istraživanja u dijelu crkve Svete Marije, gdje ćemo tretirati geofizička istraživanja i naravno konzervatorske mjere koje će se odnositi i na onaj otkriveni dio crkve ispod bedema. Dakle, posebno zadovoljstvo je da kažem da smo se dotakli i teme koja je nezaobilazna kad je Ulcinj u pitanju, to je nominacioni dosije za kandidaturu Ulcinja ka UNESCO-u. Vi znate da je ministarstvo obezbijedilo da se stari grad Ulcinja nađe na tentativnu listu, i imajući u vidu kompleksnost ovog pitanja i kompleksne radnje koje će prethoditi samom nominacionom dosijeu, dogovorili smo da se prethodno moraju prevazići određeni izazovi koji se tiču nelegalne gradnje i nestručnih poslova na samom lokalitetu, ali da svakako treba da vodimo računa i o nominacionom dosijeu koji treba da bude predmet u narednom periodu i plana upravljanja tog lokaliteta. Dakle, to su segmenti koji će nam sigurno obezbijediti da što brže i efikasnije pristupimo toj nominaciji. Ministarstvo kulture s opštinom Ulcinj će uraditi sve da, dakle, da se Ulcinj nađe i na listi svjetske kulturne baštine UNESCO-a.
Dotakli smo se naravno i teme koja je nezaobilazna, to je kulturno-umjetničko stvaralaštvo i dogovorili da Ministarstvo kulture u narednom periodu nastavi sa realizacijom svih onih aktivnosti koje su od značaja za razvoj kulturnih politika grada, ali da u tom smislu grad mora biti proaktivniji u smislu prezentacije određenih programskih sadržaja koji će sa druge strane dodatno afirmisati taj kreativni potencijal grada kroz povezivanje sa drugim kulturnim ustanovama i institucijama, ne samo lokalnim nego i nacionalnim, kako bi na taj način posebno obuhvatili one segmente po kojima je grad Ulcinj u prethodnom periodu bio prepoznatljiv, a to je svakako amaterska kulturna scena. I naravno dogovorili da u narednom periodu ono što je pomorska tradicija, da je dodatno popularizujemo, da je dodatno afirmišemo, možda kroz prezentaciju određene zbirke u okviru muzeja, imajući u vidu da je tokom 17. i 18. vijeka ovo bio jedan od najvećih mediteranskih centara, dakle pomorskih mediteranskih centara, i da u suštini ima i tu piratsku tradiciju, ali i tradiciju trgovačku koja je u mnogome doprinijela da ovaj kraj bude izuzetno poznat u vrijeme i Osmanskog carstva i da bude jedan od centara, samim tim što je ovdje bilo prisutno preko 300 manjih i većih brodova. Tako da smo sigurni da će sve ono što su potencijali Ulcinja biti dodatno valorizovano kroz aktivnosti koje smo započeli, ali i kroz određenu sinergiju opštine i ministarstva učešćem na raznim fondovima, predpristupnim fondovima, ali posebno ono što sam pomenuo tokom sastanka, kroz dva fonda Evropske unije, a to je Kreativna Evropa i Evropa za građane. Nama je čast što je danas ministar kulture gospodin Bogdanović sa svojim saradnicima posjetio opštinu Ulcinj. Mi smo tokom sastanka prožimali sve teme, tako da je plodan razgovor bio, plodan sastanak, i nalazimo se u Citadeli gdje je Ministarstvo kulture uložilo dosta toga, jer je ovdje bilo okolo nas svugdje žbunje, i tako da su direktorat za konzervaciju ovih starih objekata, kulturnih objekata, učinili sve, i jedna zahvalnost ide i njima, naravno ministru i naravno Biljani Brajović koja je rukovodila timom. Vidim da je ovo spremno za mnoge događaje kulturne koje će se dešavati tokom leta. Ima mogućnosti raznovrsnih, tako da ova lokalna samouprava uspostavila je dobre kontakte sa Ministarstvom kulture, sa saradnicima njegovim, tako da mi želimo da Ulcinj bude na mapi kulturnih baština svijeta. Tako da, sem što ono što je rekao gospodin ministar Bogdanović, mi smo uz neku tražnju malu pomoć za neke druge stvari koje popunjavaju program kulturne aktivnosti opštine Ulcinj. Tako da opština Ulcinj je žedna svih ovih investicija, bilo to kulturološki, bilo to ekonomskih, ona je žedna, tako da i zaslužuje to opština Ulcinj, jer ovi bedemi koji su stari 2,5 godina ukazuju na to da moramo što više pažnje i ministarstvo i opština Ulcinj da ukaže prema ovim bedemima i prema historiji koja je dosta bogata, historija opštine Ulcinj i naravno starog grada. Da ne zaboravimo i srednjovekovni grad Svač koji je u toku restauracije crkve Svete Marije, i naravno u toku je i istraživanje tog dijela koji
vjerujem da ne može se za jedan dan da se izražuje to sve, ne može za dva dana, ne može za godinu, ali treba permanentno njegovati i permanentno istraživati nešto novo. Tako da na kraju želim da kažem da imamo dobru saradnju sa ministrom, ministarstvom, sa gospodinom Bogdanovićem pogotovo, tako da mi smo otvoreni za saradnju. Naravno, koliko je mogućnosti opština ulaže u svim ovim projektima, projekti koji su značajni za taj kulturološki turizam, kako da ga nazovem, jer nije Ulcin samo za klijentelu koja je turistička i međutim tu čini i kulturološki turizam. Tako da kad sve to objedinimo, Ulcin mnogo toga treba, međutim ne možemo za godinu dana ni za dvije godine napraviti, ali ćemo uspjeti da u narednom periodu Ulcin zaslužuje to mjesto. Ulcin zaslužuje kao grad u Crnoj Gori, najjužniji grad, da ne bude nerazvijen, nego da bude razvijen. Usaglasili smo se sa ministrom da Ulcin je žedan sa investicijama, bilo kulturološke, bilo na drugom polju ekonomske i tome slično. Mislim da je i vlada Crne Gore i predsjednik vlade Duško Marković, znači svi relevantni faktori u državi Crnoj Gori su upućeni prema Ulcinju da pomažu opštini Ulcin, ne u tom dijelu pomoći za socijalu, nego pomoći da se razvija opština Ulcin na taj način dinamičnije i da Ulcin bude jedan od najrazvijenijih opština u Crnoj Gori, jer zato ima nacionalni resurs, a taj nacionalni resurs moramo da mi valorizujemo, opština i vlada Crne Gore.